Jedan veoma važan događaj, potpisivanje sporazuma o saradnji između udruženja italijanskih zadrugara, pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, odnosno pokrajinske vlade, Zadružnog saveza Vojvodine i udruženja Konfindustrija u Srbiji. Važan jer se time stvara okvir i podstiče dalja saradnja privrednika iz Italije i Srbije, odnosno Vojvodine. Italija jeste najznačajniji spoljnotrgovinski partner Srbije. Veliki broj firmi iz Italije je investirao u Srbiju, u Vojvodinu. 3,7 milijardi dolara iznosi razmena spoljnotrgovinska u 2016. godini između Srbije i Italije. U toj razmeni Vojvodina učestvuje sa skoro milijardu dolara. 11.500 zaposlenih je u firmama koje su osnovane i investirano od strane italijanskih privrednika u Vojvodini. Dakle, sve te brojke govore o značaju privredne saradnje između Italije i Srbije, odnosno u ovom slučaju pokrajine Vojvodine. Želimo tu saradnju da podignemo na viši nivo, želimo da imamo što više zajedničkih projekata u oba smera, želimo da kroz razmenu tehnologije, znanja, inovacija nastupamo zajednički na trećim tržištima, na obostranu korist privrednika sa jedne i sa druge strane. Ponavljam još jednom, ovaj sporazum podstiče dalju saradnju, stvara okvir za dalju saradnju. Za početak ta saradnja će biti intenzivnija u agrarnom sektoru, ali želimo u nekim daljim koracima da obuhvatimo i druge sektore privrednog delovanja i ja verujem da ćemo podići na ovaj način ekonomsku saradnju na viši nivo i verujem da ćemo iz dana u dan imati više zajedničkih investicija.